Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahji wa iktafa athara ila yawmi ridwan wa ta'ala alayna wa alihi ajma'in. Thumma ma ba'd. Nastavljamo, braćo moja draga, sa tefsirom, komentarišući Allahove dželle ve ala riječi. I dalje se nalazimo u suri Ali Imran. I dalje je priča nastavljena o pripadnicima knjige, onima kojima je data knjiga posebno. Dakle, se ove riječi odnose na kršćane, na one koji su širk Allahu subhanahu wa ta'ala učinili tako što su Allahovog poslanika Isa alaihi salatu wasalam digli na stepen koji on to ne zaslužuje, kao ni bilo ko drugi od stvorenja, jer sva stvorenja su samo robovi, obavezni Allaha da obožavaju, a nikako da budu božanstva, da budu obožavana mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah dželle ve ala nam otkriva čemu su sve oni bili skloni i šta su sve radili izvrćujući Allahove subhanahu wa ta'ala riječi i Allahove subhanahu wa ta'ala objavu koju im je on spustio i objavio. Pa kaže: وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Ima među njima, to jeste među pripadnicima knjige, među jevrejima i kršćanima, skupina koji dok čitaju objavu, dok čitaju Allahove riječi, knjigu svoju koju im je Allah dao, uvijaju jezicima. Dakle, uvijaju svojim jezicima. Li tahsebuhu min al-kitab. I na taj način mijenjaju značenje, mijenjaju Allahove dželle ve ala riječi da bi vi mislili da je to stvari objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je to zaista Allah tako objavio. A ono u stvari nije od Allahove knjige, nije tako objavljeno. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. I govore, to je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako je to od Allaha objavljeno. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. A uzvišeni Allah dželle ve ala ih negira pa kaže, nije tako Allah subhanahu wa ta'ala objavio. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I oni govore na Allaha laž, lažu na Allaha subhanahu wa ta'ala, a i oni to dobro, dakle, znaju, svjesno lažu na gospodara nebesa, na gospodara nebesa i zemlje. Dakle, ovdje je uzvišeni Allah spomenuo jedno djelo njihovo, jednu spletku koja se zove izvrćanje Allahovih riječi, izvrćanje objave, a to se događa na dva načina. Prvi način jeste da izvrću Allahove riječi i objavu tako što izgovaraju svojim jezicima na poseban način harfove i tako dalje, i Božije riječi, da bi izmijenili značenje Allahovih riječi i Allahove objave. A drugi način, i zato su oni uvijali jezicima na poseban način, dakle su čitali Božiju knjigu, da bi se ljudima pričinilo drugo značenje, a ne onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. A drugi vid izvrćanja objave jeste izvrćanja značenja, pogrešnog tumačenja Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Pogrešno tumačenje Allahove knjige i Allahove riječi. Oni su dakle tome bili skloni. Oni su tome bili skloni, pa bi u potpunosti suprotno Allahovom subhanahu wa ta'ala cilju tumačili ono što je on subhanahu wa ta'ala objavio. Bili su skloni čak i tome da u potpunosti izmijene neki propis. Da zamijene Allahove riječi svojim riječima. Jedan od primjera koji ukazuje na to jeste ono što je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, što se dogodilo Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam, bileže Buhari i Muslim, da su dvoje jevreja, dakle muško i žensko, počinili blud, preljubu, pa je poslanik alaihi sallatu wa sallam tražio da se izvrši šerijatska kazna nad njima, to jeste kamenovanje, jer su oni bili udata, odnosno oženjeni. I onda su oni rekli, tako nije propisano u našoj knjizi. Nije propisano kamenovanje za preljubu,
oženjenog i udate žene, već je kod nas drugačiji propis. Kakav je propis kod vas, pita poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni kažu, propis kod nas jeste da primjera radi tim nemoralnim osobama izvrčimo lice, da ih popnemo na magarca i da ih prošetamo društvom, odnosno ulicama i čašijom i tako dalje, da ih tako osramotimo i tome slično. Poslanik alejhi salatu ve selam kaže, donesite Tevrat, donesite vašu knjigu i čitajte. I čitajte šta je Allah objavio po tom pitanju. Kada su donijeli, dakle, Tevrat, i kada je jedan od njih počeo da iščitava propise po pitanju preljube i bluda, je na jednu stranu je stavio svoju ruku, a čitao je ono što nije, dakle, bilo pokriveno. Pa mu je poslanik alejhi salatu ve selam, i onda normalno pročitao je ono što su i rekli. Onda poslanik alejhi salatu ve selam kaže, makni ruku, dakle, sa te stranice, kaže, kada je makao ruku, kaže, jasno se vidjelo da je napisan, dakle, na tom mjestu je bilo napisana izričita kazna, to jeste kamenovanje ovih prijestupnika. Što znači da su oni bili, dakle, skloni tome da izvrću Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, i ljude su odvodili u zabludu. To im je bio cilj, da odvedu ljude u zabludu i skrenu sa pravoga puta, i da ih odvrate od istine. I govorili su na Allaha subhanahu wa ta'ala laži, odnosno reći o Allahu subhanahu wa ta'ala laž, šta to znači u stvari? To znači da tumačiš Allahovu vjeru bez znanja, dakle, pogrešno. Da kažeš neki propis koji Allah subhanahu wa ta'ala nije propisao, da kažeš to je od Islama i tako dalje. Tako da insan, primjera radi, može da slaže na Allaha subhanahu wa ta'ala vrlo često, to se primjer radi i kod nas, dakle, događa i umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad ljudi kažu to je tako, to je propisano, čim kažeš to je od Islama, to je propisano i tako dalje, to kažeš isto kao da si rekao to je od Allaha, to je Allah tako rekao i tome slično. Dakle, ali ako nije tako, onda insan upada u ovu veliku opasnost, a to jeste da kaže o Allahu ono što nije, odnosno da slaže na Allaha, gospodara nebesa i zemlje. Dakle, čovjek može da slaže na Allaha i da rekne neistinu bez znanja, to je normalno grijeh, ako čovjek nije se potrudio da otkloni od sebe to znanje, ali još veći grijeh od toga je ono što su činili, dakle, Jevreji i kršćani, to jeste da su oni lagali na Allaha subhanahu wa ta'ala svjesno i u potpunosti znajući da je to, dakle, grijeh, odnosno prijestup. Zatim, nakon toga, uzvišeni Allah dželle ve ala spominje ajet u kojem negira da Isa alejselatu ve selam zaslužuje da bude obožavan, pa kaže: "Ma kana li bashin ay yu'tihi Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwata." Dakle, nemoguće je i ne može čovjek kome je Allah dao knjigu i propise i poslanstvo da kaže nakon toga ljudima: budite moji robovi, obožavajte mene mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne, već normalno svaki takav čovjek će im reći ljudima: lakin kunu rabbanijine, budite Allahovi, budite pravi Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi, bima kuntum tuallimun al-kitaba bima kuntum tadrusun, zato što vi učite knjigu i druge podučavate knjizi i zato što vi studirate, odnosno izučavate Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ovaj ajet je objavljen kao odgovor onim pripadnicima knjige koji su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rekli nakon što ih je pozvao u iman i da mu se pokoravaju, da se pokore poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli: zar želiš, Muhammede, da te obožavamo pored Allaha subhanahu wa ta'ala? Zar, Muhammede, želiš mi da te obožavamo? A to poslanik alejhi ve sellem nije tražio od njih. Nijedan od Allahovih poslanika, dakle, nije tražio da bude obožavan, već samo da ljudi obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, a da se pokoravaju poslanicima, da ih slijede, jer poslanici su najučeniji ljudi, najviše imaju znanja o Allahu i o vjeri, i oni su ti koji usmjeravaju i ukazuju na put koji vodi do Allahovog zadovoljstva. I onda im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odgovara, pa kaže: nemoguće je da čovjek kome Allah dade poslanstvo, dade mu knjigu, dade mu objavu i tako dalje, da on kaže ljudima: obožavajte ne mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, budite moji robovi. Ovo je odgovor, dakle, i njima po pitanju njihovog vjerovanja prema Isa alejhi salatu ve selam. Dakle, Isa alejhi salatu ve selam nikada to nije
ovaj rekao, već kada ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bude upitao, jesi li ti rekao obožavajte ljudi mene i moju majku pored Allaha, on će reći subhanake, slavlja neka si ti gospodaru, ma kultu lahum illa ma amartani bihi, ja sam njima rekao samo ono što si mi ti naredio, en i'budu Allaha rabbi wa rabbekum, da obožavajte moga gospodara i vašega gospodara. Šta su poslanici u stvari govorili ljudima? Oni su govorili ono što smo malo prije spomenuli, to jeste budite Allahovi. Dakle, ljudima su govorili budite Allahovi. Što to znači biti Allahov? To znači biti Allahov rob, biti onaj koji se Allahu subhanahu wa ta'ala pokorava. To jeste učiti znanje postepeno, male informacije, pa onda sa većim informacijama postepeno učiti znanje i savladavati znanje i vjerske discipline, jer vi kojima je data knjiga, vi podučavate druge ljudima, druge ljude knjizi, to jeste Allahovoj subhanahu wa ta'ala objavi, i vi ste najpreći da budete Allahu subhanahu wa ta'ala pokorni. Također uzvišeni Allah nastavlja pa kaže وَلَا يَأْمُرَكُمْ, i poslanik nikada ne može, nemoguće je da se dogodi da vam poslanik naredi أَنْ تَتَّخِذُ الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا, da uzmete meleke ili poslanike božanstva mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da obožavate meleke ili poslanike mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. To je također nemoguće. Meleki su Allahova stvorenja, vjerovanje u meleke je obaveza, nije ispravan iman onom čovjeku koji ne vjeruje u Allaha i u meleke i koji zanegira meleke, on nije musliman, nije vjernik, ali meleki su i pored njihove velike snage, pored njihovih ogromnih tijela, pored njihove moći i tako dalje, oni su samo Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi. I nikako, niko od meleka ne zaslužuje da bude božanstvo i da bude obožavan mimo gospodara nebesa i zemlje. I nijedan od Allahovih poslanika nije to tražio. Također ovdje je odgovor Arapima koji su primjera radi rekli da su meleki Allahove kćerke. Arapi, mnogobožci prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, oni koji su ispovijedali vjeru Ibrahima, mada su izmijenili, oni su smatrali meleke da su to Allahove kćerke. Ne'udhu billah. I da su meleki božanstva. A to im nije došlo od jednog poslanika. Ovaj ajet je dokaz jer su oni to sami izmislili. وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Zar da vam naredi bilo koji poslanik da budete nevjernici, zar da vam naredi nevjerstvo nakon što ste bili muslimani, što znači da su ova djela nevjerstvo, jer je to normalno širk obožavati bilo koga mimo gospodara uzvišenog koji zaslužuje da bude obožavan zbog svih svojih svojstava i uzvišenih, dakle, djela koja on uzvišeni čini. Zatim, nakon toga nas uzvišeni Allah obavještava nas o jednom jako velikom zavjetu koji je on uzeo od svih poslanika. I na taj način nam ukazuje na vrijednost našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, o čemu se radi? Uzvišeni Allah je od svakog poslanika kojeg je poslao uzeo zavjet, naredio mu, obavezao ga da ako se poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavi da vjeruje u njega, da mu povjeruje, da ga pomogne. Dakle, svaki od Allahovih poslanika sve do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, uzvišeni Allah je uzeo od svakog od njih zavjet da vjeruje u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ako se on pojavi, i dakle da ga pomogne i znanjem i snagom i silom i tako dalje. I svi Allahovi poslanici su prihvatili taj zavjet. Svi su se oni obavezali da povjeruju u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To nam govori o vrijednosti naših poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pa Allah dželle ve ala kaže: "Wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin." Sjeti se ili spomeni Muhammeda. Spomeni ljudima u tvom vaktu. A također ovo je naredba svakom od nas da se mi sjetimo i da mi spominjemo i da mi jedni drugima prenosimo. Sjeti se kada je Allah uzeo zavjet, ugovor, čvrsti ugovor od svih poslanika, zato što im je dao knjigu i mudrost,
ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Zatim kada vam dođe poslanik koji će potvrditi ono što je vama objavljeno, letu'minunne bihi wa latansurunne, sigurno ćete vjerovati u njega i pomagaćete ga. Dakle, sigurno ćete vjerovati u njega i pomagaćete ga. Qale aqartum, pa je uzvišeni Allah pitao, jeste li vi to potvrdili, prihvatate li to? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, jeste li se obavezali da povjerujete u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Qalu aqrarna, rekli su svi poslanici, mi prihvatamo. Qale tashhadu, a on reče posvjedočite, wa ana ma'akum min ash-shahidin, i ja svjedočim. I ja, dakle, svjedočim. Ovo je također dokaz da su svi sljedbenici svakog Allahovog poslanika, dakle, oni koji se pripisuju Isau a.s. ili Musa a.s., također se ovaj zavjet odnosi i na njih. Jer čim su oni sljedbenici tog poslanika, na njih se odnosi ono što se odnosi na njihovog poslanika. Tako da je svim sljedbenicima ovih priješnjih Allahovih poslanika obaveza da povjeruju u Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, obaveza im je da ga prihvate i obaveza im je da ga slijede. I to je jasno podvučeno u njihovim knjigama i na mnogim drugim mjestima uzvišeni Allah u svojoj objavi koju je njima objavljivao je, dakle, jasno rekao da su obavezni da povjeruju u Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, u tog posljednjeg poslanika, u tog posljednjeg poslanika koji će doći i sa kojim će uzvišeni Allah zapečatiti svoju poslanicu, odnosno svoju objavu ljudima. فَمَنْ تَوَلَّا بَعْدَ ذَلِكَ, pa ko se nakon toga okrene, to jeste od ovih poslanika, a to je nemoguće da se desi, ili od njihovih sljedbenika, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, zaista su oni pravi griješnici, odnosno oni su pravi nevjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga uzvišeni Allah dželle vale završava ovu stranicu koju smo započeli komentarisat sa jednim jako lijepim ajetom, veličanstvenim ajetom koji nam primjera radi govori o važnosti naše vjere i o veličini pokoravanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa nam kaže efagajra dini Allahi jebgun, zar oni neku drugu vjeru osim Allahove vjere žele? Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Allahu se pokorava sve što je na nebesima i na zemlji voljom ili silom, wa ilayhi yurja'un, i svi će se Allahu vratiti. Znači, da li to ljudi žele neku drugu vjeru mimo islama, mimo Allahove subhanahu wa ta'ala vjere? Da li ljudi žele da na neki drugi način se Allahu ispovijedaju mimo islamskog načina, a islam je vjera koju ispovijedaju i oni na nebesima i na zemlji, sve se Allahu subhanahu wa ta'ala pokorava. Svi stanovnici nebesa se Allahu pokoravaju, svi su muslimani, to jeste meleki čiji broj samo Allah uzvišeni zna. Evo kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, da nema na nebesima prostora koliko je jedan pedalj, a da nema tu neki melek koji primjer radi seždu čini Allahu, ili je na ruku'u, ili je na qiyamu, na stajanju, ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, dakle, čini. Također i u ovom kosmosu i na ovoj zemlji vladaju Allahovi zakoni, ljudi poštuju Božije zakone, one koji ne mogu da izbjegnu, pa moraju primjer radi da spavaju, moraju da jedu i tako dalje. To su zakonitosti koje svaki čovjek mora da ispoštuje, vjernik i nevjernik. To je dakle Allahov subhanahu wa ta'ala zakon. Pa Allahov dželle veala zakon toliko je poštovan i vlada na nebesima i na zemlji, zar ljudi koji jedini imaju pravo da biraju u vjerskom smislu, u ibadetskom smislu, da li da budu zaista Allahu odani ili ne, zar im priliči da odbiju Allahu subhanahu wa ta'ala pokornost? Wa ilayhi yurja'un, i njemu ćete se svi vratiti, to je još jedan od zakona
koji ukazuje da smo Allahu obavezni da budemo pokorni, jer će se njemu vratiti, to je dokaz da si rob, da ne možeš da budeš slobodan od robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato ako je tako, onda se treba Allahu u potpunosti pokoriti, jer to je zaista robovanje Allahu, je oslobađanje od svih drugih lažnih božanstava i robovanja koje postoje na dunjaluku, a od kojih niko od ljudi, posebno dakle mislim na nevjernike i na griješnike, nije se oslobodio osim onaj koji se Allahu u potpunosti pokorio. Eto, braćo moje draga, to je ono ukratko što sadrže ovi ajeti, odnosno Allahu subhanahu wa ta'ala govor od pouka i poruka. Ovdje nam također jasno se spominje vrijednost našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, vrijednost naše vjere, da onaj koji se Allahu subhanahu wa ta'ala preda, on je u stvari od uspješnog tabora, on je prava strana, jer su meleki na njegovoj strani, Allah subhanahu wa ta'ala na njegovoj strani, i oni su zaista, ta strana je pobjeđuje, ako Bog je inša Allahu ta'ala, jer onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala pomogne, on je pobjednik, onaj koga on subhanahu wa ta'ala ostavi, on je nesretnik i on je gubitnik, u to nema nikakve sumnje. Da nas Allah dželle ve ala pomogne i ka Bogu inša Allahu ta'ala naša dobra djela. Hvala Allahu, neka blagoslovi, selam na Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.